Evo, danas je veliki dan za nas i za naše ptičice, nadamo se, jer ćemo im raditi svadbene torte za Valentinovo. Jer mi smo čuli u Međimurju priču kako se za Valentinovo ptičeki ženiju i tada djeca hodaju po snijegu i u bosim nožicama i traže kolačiće koje su njihove mame ispekle u obliku ptičica. A to rade zato da bi dobili crvene čizmice, koje zapravo nisu crvene čizmice, nego su crvene nožice. Od čega su nožice crvene? Od hladnoće, tako je. Pa skupina, recite vi meni od čega ćete vi raditi svadbenu tortu? Od jabuka, riže, tjestenine, rasa, mješavine hrane za ptice, leće i kuhanog kukuruza. Bravo, želim vam puno sreće, da čujemo od čega će skupina B raditi. Kukuruz, salata, riža, tjestenina, zastavice na koje su nacrtane ptičice kako se ljube, mješavina hrane za ptice, jedna velika posudica, jedna mala i jedna srednja. I Leća. Bravo, super. Što ćete vi, skupina C? Mi ćemo za tortu upotrijebiti kuhani kukuruz, mješavinu hrane za ptice, plastične posudice, tjesteninu, leće i sušeni šipak. Dobro, a nešto ste zaboravili staviti na glavu. Pa ajmo po naše slastičarske kape. Pa da vas vidim kad počinjete s radom, pa ćemo onda prekinuti i vidimo se na kraju. Ajmo, pticoljupci moji. Ne može radiš male. O, to su pravi slastičari, to su pravi. Tako, malo ti je repić. Dobro, da vas vidim kad ste vi zgodni. Ako ste tak zgodni, onda vjerujem da ćete tako lijepe i torte napraviti. Djeco, sretno! Hvala! Vidimo se na kraju!